Mislite ona kao crvena Tuzla, jel? Takozvana. Vidite, Tuzla je jedan od gradova u kojem nije sporno da vi dođete iz Šatorovića, ako ste SDP, vi ste Tuzlak. Jasmin Ivanović, mislim da je tamo i Šatorovića. Znate gdje su Šatorovići? Ne. Između Čuo sam, Brčko-Čelića. Brčko-Čelić tamo. Vražić i Šatorović. Čekajte, a ako dođe iz Šatorovića neko ko je SDA, on je Da onda je seljak. seljak, jel ne? Pa da. Kako kažu u Tuzli? Ovaj je rekao Forto je rekao za Bošnjake, ovo da su papci, jel? Ovaj to. Kako kažu u Tuzli to on? Nemojte, Tuzlacu fini, česti ljudi, vidjet ćemo svako kako će odgovoriti na ponudu koju im je dala SDA. Zoka, Blagović, urbani, ortodoksni, Tuzlak, čašijsko dijete, evo dobili ste ponudu od SDA. Evo nema radikala, nema seljaka, evo vam školovan, pismen čovjek, da vidimo jeste li sad za građanski.